Među projektima od posebnog značaja za Sandžak je osnivanje slobodnih carinskih zona u opštinama Sandžaka. Izgradnja regionalne razvojne zone u Tutinu, formiranje industrijske zone u Brdarevu, kao i drugi modaliteti slobodnih zona u ostalim opštinama Sandžaka, neophodne su da bi se Sandžak ekonomski razvijao i postao nezaobilazan faktor u spoljno-trgovinskim odnosima. Mi smo za privredni razvoj Sandžaka.